Na skali uspješnosti nalazimo se i preispitujemo svi. Postoje oni koji žive da bi radili i oni koji rade da bi živjeli. Kada naš hobi prerasta u posao, kada sve više živimo da bismo radili, sve smo bliže uspjehu. Kada radimo nešto što nas ne ispunjava, zapravo radimo da bismo živjeli, pa je uspjeh sve dalje od nas. Na Grafičkom fakultetu uočili smo da najuspješniji ljudi žive da bi radili. Grafički fakultet vodeći je u primjeni tih načela, čime dizajnira okruženje u kojem studenti, preuzimajući odgovornost za svoje kompetencije, postaju samostalni i poduzetni. Nastava na Grafičkom fakultetu organizirana je kao preddiplomski i diplomski sveučilišni studij grafičke tehnologije za smjerove tehničko-tehnološki i dizajn grafičkih proizvoda i doktorski studij grafičkog inženjerstva i oblikovanja grafičkih proizvoda. Grafički fakultet Sveučilišta u Zagrebu sustavno razvija nacionalno i međunarodno prepoznatu izvrsnost u obrazovanju i istraživanju u izuzetno interdisciplinarnom polju grafičke tehnologije, grafičkom inženjerstvu, vizualnim komunikacijama, multimediji, dizajnu i drugim granama, koja se temelji na uspostavi sustava kvalitete, prijenosa i primjene znanja za boljitak i razvoj društva u cjelini. Ishodi učenja velikim se dijelom preklapaju. U tom smislu, sukladno interesu studenata, omogućeni su i prelasci sa tehničko-tehnološkog smjera na dizajn grafičkih proizvoda i obrnuto. Prelasci su regulirani odlukama koje se objavljuju na web stranicama fakulteta. Studiranje na Grafičkom fakultetu daleko je više od klasične nastave. Studenti istražuju i grade svoje potencijale, provodeći vlastita istraživanja uz podršku profesora, asistenata i kolega. S mentorima, profesorima i kolegama sudjeluju u organizaciji znanstvenih i stručnih konferencija na kojima predstavljaju svoje radove i istraživanja iz grafičkog inženjerstva, multimedije i vizualnih komunikacija te drugih relevantnih područja. Sudjeluju u organizaciji sportskih događanja, tehnologijade i natjecanja u nizu sportova u okviru sveučilišnih sportskih aktivnosti, izložbi, promotivnih aktivnosti i mnogih drugih događanja vezanih uz Grafički fakultet. Grafički fakultet pomaže i omogućava studentima da se u suvremenom web okruženju radom na projektima pripremaju za zanimanja budućnosti. Svojim aktivnostima i volontiranjem studenti pomažu Grafičkom fakultetu da se mijenja i ostvaruje svoju viziju i misiju omogućiti studentima da im hobi prerasta u posao. Također, studenti pomažu i mnogim drugim partnerskim institucijama i udrugama, unaprijeđujući im vizualni identitet i njihovu komunikaciju s okruženjem. Postavljajući funkcioniranje fakulteta na taj način, studenti svih godina, asistenti i profesori povezuju se i čine jednu cjelinu. Ta kohezija čini Grafički fakultet drukčijim, a studij na Grafičkom fakultetu svrsishodnijim i zabavnijim. Novim pristupom u razvoju sustava visokog obrazovanja, koji povezuje formalno i neformalno obrazovanje, izdvaja Grafički fakultet iz drugih fakulteta i to s tri ključne razlike. Prvo, ugradnjom mehanizma odstranjivanja nepotrebnog znanja. Drugo, usmjeravanjem studenta na stjecanje znanja umjesto fokusa na prijenos znanja s nastavnika na studenta. I treće, usmjeravanjem na način učenja, a ne isključivo na sadržaj. Možemo reći da drukčiji pristup povećava kvalitetu nastave iz dana u dan, a posljednjih godina primjetan je i eksponencijalni porast interesa za studiranje na Grafičkom fakultetu. Dragi budući studenti, hvala vam na povjerenju koje ste iskazali odabravši upravo Grafički fakultet za svoje mjesto životnog obrazovanja. Radujemo se što ćemo zajedno provesti godine u druženju i stvaranju nove budućnosti za sve nas. Kad upišete Grafički fakultet, samo jedno vas molim, budite slobodni, budite kreativni, pomognite stvaranju zajedništva, ljubite jedni druge, jer radnika je premalo, a žetva je velika. Google, Facebook, Instagram, sve su to i grafički proizvodni. Pomognite nam da bismo mi mogli pomoći vama. Kao dekan fakulteta učinit ću sve što je u mojoj moći, da vaša kreativnost i energija dođu do izražaja. Vi ste naša snaga i kamen zaglavlje, na kojem temeljimo našu budućnost. Pokrenimo revoluciju učenja. Zajedno.